Svjedok tužilaštva BiH na današnjem ročištu generalu Milomiru Savčiću za, kako je navedeno u optužnici, pomaganje u ratnom zločinu 1995. u Srebrenici, bio je konfuzan i nesiguran, rekao je generalov advokat Miodrag Stojanović. I čak je i potvrdio da je prilikom davanja izjave na pitanje tužioca da li je pio, potvrdio je da je popio i čak je naveo količinu alkohola koju je popio i da je to prijavio istražiteljima kad je davao svoj izjav. Mislimo da je njegovo svjedočenje i danas bilo, barem u hronologiji događanja, prilično nepouzdano i da on ne može da disponira vremenom, pravdajući to, kako ste imali priliku da čujete danas više puta, činjenicom da je prošlo 25 godine, da on ne može da sjeti svi detalja. Stojanović je istakao da su se legalne borbene aktivnosti 28. divizije kroz svjedočenje ovog svjedoka pokušale podvesti pod nezakonite radnje. Borbe sa kolonom 28. divizije, poginuli u koloni 28. divizije, ne mogu biti zločin. Zarobljavanje pripadnika druge jedinice ne može biti zločin. Zločin može biti postupanje koje bi bilo suprotno ženevskim konvencijama. Toga danas poiskao svjedoka nije bilo i on je to jasno rekao, da je zarobljavanje bilo u skladu sa odredbama ženevskih konvencija i da je njegovo naređenje koje je dobio od pretpostavljenog starješine bilo potpuno regularno i legitimno. Odbrana Savčića istakla je da se ne može složiti sa navodima svjedoka u kojima kaže da je generala Savčića vidio tokom služenja vojnog roka. A to je tih godinu i pol dana u dva ili jedan navrat uopšte generala Savčića i da je taj jedan navrat mogao da bude 13. ili 14. jula u reonu Kasabe, što elementarno nije tačno, jer je general Savčić tada, i to su dokumenti koje je tužilaštvo nama dalo, nesumnjivo bio na potpuno drugom reonu i da je on došao i taj događaj koji svjedok opisuje bio 27. jula. Međutim, svjedokovo sjećanje nije bilo takvo i nama sad ostaje ta zadaća da u tokom daljeg postupka, a mislim da to i tužilac neće sporiti, da to nije tako bilo i da Savčić u tom periodu nije bio u prostoru Kravice, odnosno Kasabe. Podsjećamo, sud BiH je 13. januara prošle godine potvrdio optužnicu protiv nekadašnjeg komandanta 65. zaštitnog motorizovanog puka glavnog štaba Vojske Republike Srpske Milomira Savčića, koju je 31. decembra 2019. podiglo tužilaštvo BiH zbog, kako je navedeno, pomaganja u ratnom zločinu počinjenom 1995. u Srebrenici. Naredno ročište, za kada je planirano saslušanje jednog svjedoka, zakazano je za 1. februar.